Lijep pozdrav, poštovani gledalci. Ritam regije otvaramo pričom koja je bila najaktuelnija u prethodnoj sedmici, a riječ je o protestima u Srebrenici. Nakon sjednice Skupštine opštine na kojoj je smijenjen direktor Doma zdravlja, situacija u ovoj opštini postala je još komplikovanija, jer je i načelnik Duraković, izrevoltiran lošim stranačkim politikama, podnio ostavku. Građani Srebrenice jedinstveni su u stavu da je loših politika i nezakonitih odluka u Skupštini opštine previše, te da je smjena direktora Doma zdravlja kap koja je prelila čašu. Protestujem protiv kriminalnih ljudi koji se nalaze trenutno u opštini i koje treba podhitno ukloniti. Došao sam da dam maksimalnu podršku načelniku u raščišćavanju kriminala i korupcije. Mi smo došli ovde što smo nezadovoljni, što su grdna sredstva došla podeljena, što Radomir Pavlović i SNSD prodaju srpske interese. Stranačke podjele evidentne su u Srebrenici 20 godina, a mnogi smatraju da ujedinjeni građani mogu promijeniti takva pravila. Došlo je 5 do 12 svima, svima podjednako je loše i došli su da se pobuni. Nadam se da će istrajati u svojim zahtjevima jer je 20 godina isti ljudi isto rade u Srebrenici. Oko 200 okupljenih građana tražilo je da na smjenu potpredsjednika Skupštine opštine Hamdije Fejzića, inače predsjednika opštinskog odbora SDA, uz optužbe da zajedno sa predsjednikom opštinskog odbora SNSD-a Radomirom Pavlovićem urušava grad. Dvije godine dana kako sam na funkciji ovdje, ovoj potpredsjednika, šta ja mogu urušavati ovdje grad? Nemam pravo nikakvog potpisa, ne koristim sredstva budžeta da potpisujem, da pomažem, da dajemo 3 do 5 hiljada ljudima da dođu ovo dole da radi. Znači ja nisam doveo za ruku nikoga. Ne vlada u Srebrenici sam SNSD. U Srebrenici, evo, 3 godine imamo koaliciju koja se zove Platforma i sve partije su u toj koaliciji. Nažalost, te partije obilato koriste budžet opštine Srebrenica. Kad njima odgovara, oni su opozicija. Kad im ne odgovara, oni nisu opozicija. Protestima građana se pridružio i smijenjeni direktor Doma zdravlja, a nešto kasnije i sam načelnik u ostavci Duraković. Zahtjevi građana djelimično će biti ispunjeni, ali samo u onom dijelu koji se tiče saziva vanredne sjednice Skupštine. Već sutra se održi hitni kolegi koji zakazuje vanrednu ili hitnu sjednicu. Na toj sjednici, dakle, izričito može se samo povući ova odluka oko smjene direktora Doma zdravlja, koja i onako nije po procedurama. Ovo nije podrška samo načelniku i meni, ovo je podrška za dobrobit Srebrenice. Građani najavljuju da od zahtjeva neće odustati. Blokada javnih institucija rada Skupštine opštine najavljena je i ukoliko tužilaštva Republike Srpske i Bosne i Hercegovine ne stave u prioritete krivične prijave o kriminalnim radnjama na području Srebrenice. Dva dana nakon protesta sazvan je i hitni opštinski kolegij, ali čelnici se nisu dogovorili kada će biti održana sjednica Skupštine na kojoj će razmotriti zahtjeve građana. Građanima je upućen poziv da te zahtjeve dostave u pisanoj formi. Jedan od zaključaka je taj da se zadužuje predsjednik i potpredsjednik Skupštine opštine da zajedno sa načelnikom opštine i svim političkim subjektima u Srebrenici obave jedan razgovor i pokušaju da nađu rješenja koja su najbolja za sve građane opštine Srebrenica. Potpisan je ugovor o izgradnji mosta preko Drine na putu Ljubovija-Bratunac. Ugovor su potpisali ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović i Ilija Đorđević, predstavnik izvođača radova MBA Ratko Mitrović Niskogradnja. Ukupna vrijednost radova je oko 12 miliona evra, od čega Srbija učestvuje sa oko 4,5 miliona evra, a preostali dio finansiraju Bosna i Hercegovina i Republika Srpska. Od 10. do 15. oktobra bit će održane zajedničke sjednice vlada Republike Srpske i Srbije upravo po osnovu ovoga projekta i ovo će doprinijeti istorijskom razvoju ne samo opštine Bratunac i Ljubovija, nego ove dve regije. Smanjenje siromaštva žena cilj je projekta Ekonomsko osnaživanje žena u Bosni i Hercegovini koji sprovodi Care International. 70 žena iz 6 opština dobit će priliku da nauče kako da legalno proizvode i zarađuju. Od ideje do biznisa.
Mejra Emić Ifeta zadovoljna je što je radionica od ideje do biznisa održana u Konjević polju. Pet žena sa najboljim biznis planovima dobit će grant u iznosu od po 3000 konvertibilnih maraka da bi mogle pokrenuti vlastiti biznis. Jako nam je drago što smo ušle u ovaj projekat i što možemo osnaživati žene na selu. Ovo je nešto jako važno što se radi jer imam običaj uvijek reći gdje god se nalazim. Ekonomski jaka žena je stabilna i porodica i država. Treningu je prisustvovalo 16 žena, a neke od njih došle su iz susjednih opština. Važno je da razmijenimo iskustva kako mi organizacije koje okupljamo žene sa sela, tako i da je naprosto podijelimo iskustva sa tim ženama koje eto, odlučile se, hvala Bogu, na taj korak da istupe i krenu u neke preduzetničke aktivnosti. Mi imamo do sad 55 korisnica, ali isto tako imamo i podkorisnice, jer to je nešto što je najbolje, me se čini, u ovom projektu, što žene ne ulažu ništa i što one samo imaju obavezu za godinu, u roku od jedne godine, da vrate 20% od sredstava koje su u njih uložene. Nakon što prođu obuku izrade biznis plana, a zatim i treninge prezentacije kako da svoje proizvode što bolje predstave na tržištu, žene će u okviru projekta dobiti podsticaje da pokrenu vlastiti biznis. Kroz ovaj projekat, na primjeru ženske zadruge Žena iz Bratunca, ćemo pokrenuti još dvije zadruge, jednu u Tuzli sa ženama Romkinjama, gdje će se formirati prva ženska romska zadruga, a također u Bijeljini sa fondacijom Lara ćemo finansirati pokretanje još jedne zadruge ženske, gdje će cilj biti da pomogne ženama koje su žrtve nasilja u porodici, da poslije izlaska iz sigurnih kuća imaju neki biznis i da mogu da ostvare neku zaradu. Američka ambasada u Bosni i Hercegovini je prepoznala važnost treninga i radionica za podršku ženama koje žive u ruralnim područjima, te manjim finansijskim sredstvima pomogla održavanje treninga i obuka namijenjenih preduzetnicama. Osnovci iz Vlasenice sami će režirati jednominutne filmove u kojima će pokazati kako vide svoj grad. Tokom petodnevnih radionica koje organizuje UNICEF u saradnji sa Fondacijom za kreativni razvoj, naučit će kako da probleme koji opterećuju njihovo djetinjstvo pretoče u sliku. Miloš Samardžić, učenik 6. razreda, prvi put učestvuje u produkciji filma. Za film koji će snimiti sam je dao ideju. Uz podršku tima iz Fondacije za kreativni razvoj radi i na pisanju scenarija i kompletnoj produkciji. U tom filmu se radi o jednoj djevojčici koja nema para da ide na ekskurziju jer joj je brat bolestan i njen roditelj moraju da plati njegove lijekove. Pa su je zato drugari iz odjeljenja iznenadili ujutru kada je došla u školu. Iznenadili su je kartom za ekskurziju. Anja Marinković kritički se osvrnula na problem današnjice, a to je sve veća zainteresovanost mladih za druženje putem interneta, dok se zanemaruju druženja i šetnje prirodom. Ovdje nema parkova, nema nekih zabavnih igraonica i toga za nas mlade. U tom filmu se radi kako neka grupa djece se dogovaraju da izlaze napolje. Oni su krenuli, ali tamo se susreću, otišli su u parku. Park je bio pun smeća. Tu su neki posjekli drvijeće, klupe su bile poobarane. Ideju za ovaj film dobila sam samim tim jer ovdje u Vlasenici igram za košarkaški klub Vlasenica u kojem nema dovoljno financija za uspješnu djecu koja su prvaci Republike Srpske i također osvajaju velike turnire, ali više nema financija da se nastavljaju ti turniri, tako da veliki talenti propadaju. Kroz ovaj film htjela sam da pokušam da bar negdje dalje ode film da bi se našao neko ko bi mogao da nam pomogne u ovoj situaciji jer mislim da djeca ne trebaju da ispaštaju zbog toga. Usmjeravanje dječije energije na kreativni rad doprinosi sticanju vještina kod same djece, ali nastali filmovi pokazat će i onima koji mogu promijeniti trenutno stanje u društvu kako najmlađi vide probleme i nedostatke u lokalnim zajednicama. Provodimo radionice za produkciju dječjih jednominutnih videofilmova.
na temu potrebe, želje i očekivanja djece u odnosu na njihove lokalne zajednice. 10 učesnika nam je danas ovdje u Vlasenci, drugi dan je radionica. Radionice inače traju 5 dana, odnosno 4 dana je aktivnog rada na snimanju, montiranju, pripremanju scenarija i 5. dan je prezentacija tih materijala. Pomenute aktivnosti dio su projekta Napredak i saradnja regije Birač koji implementira UNICEF Bosne i Hercegovine uz podršku UNDP-a. Kako možemo postati energetski efikasni i doprinijeti očuvanju životne sredine, a pritom i uštedjeti? Šta su energetski menadžeri i koja je njihova uloga u toj misiji, objašnjeno je na obuci održanoj u Tuzli. Prema statistikama, Bosna i Hercegovina troši po jedinici bruto društvenog proizvoda do 5 puta više energije od evropskog prosjeka, a 2,5 puta više od svjetskog prosjeka. Obuka o energetskoj efikasnosti zavrijedila je veliko interesovanje kako zaposlenih, tako i nezaposlenih osoba koji su svjesni da je profil energetskog menadžera zapravo profil budućnosti. I ovo je jedan način gdje mi pokušavamo ljude koji u javnim ustanovama, u svojim preduzećima, su direktno suočeni sa problematikom korištenja energije, da pokušaju da vide mogućnosti za uštedu energije, za racionalno upravljanje energijom. Javna ustanova Naše dijete već je učesnik projekta utopljavanja obdaništa. Do sada je taj proces završen u 2 od 10 objekata. Ukoliko se projekti budu realizovali planiranom dinamikom u narednih 10 godina, ostvarit će značajne uštede energije. Mislim da smo na pravom putu da za nekih 10 godina uđemo da budemo energetski efikasni kao javna ustanova. Nezaposlenim osobama sticanje ovih vještina povećava konkurentnost na tržištu rada jer će preduzeća koja traže energetskog menadžera taj profil moći pronaći u nezaposlenim osobama koje prođu obuku. Tu sam zato da bi stekao znanja potrebna za energetskog menadžera. S time bi povećao svoju konkurentnost na tržištu, ali i da se stekne više znanja o mjerama energetske efikasnosti koje mogu primijeniti privatno u svom domaćinstvu. Evropska unija donijela je zakon u kom propisuje da svi javni objekti i javne ustanove moraju imati uspostavljen sistem upravljanja energijom. Preduzeće koje uspostavi sistem upravljanja energijom treba da se certificira prema tom standardu, na osnovu čega se može smatrati da je određena organizacija, privredni subjekt ili preduzeće doprinijelo smanjenju potrošnje energije, a samim tim i smanjenju emisije stakleničkih gasova u okolini. Ono što mi na ovoj obuci pokušavamo, odnosno učimo i prenosimo znanje našim polaznicima, a to je na koji način identifikovati značajne potrošače u svom preduzeću, na koji način identifikovati indikatore mjere potrošnje, na koji način primijeniti mjere energetske efikasnosti. Moja tema o obnovljenim izvorima energije je obrazložila sve ovo i opisala kroz ta predavanja kako se mogu koristiti obnovljivi izvori energije, koje su to tehnologije, na što se mora obratiti pažnja, koliko to košta i da li je isplativo, jer mi nekad isplativo gledamo isključivo kroz neke proste periode povrata, međutim ovdje se radi o dugoročnom održivom razvoju. Pokazatelj uspješnosti projekta jeste ponovna implementacija obuke za energetske menadžere u Bosni i Hercegovini, što jeste cilj GIZ-ovog projekta, podrška obrazovanju odraslih. Želimo da obuke koje izradimo zajedno sa našim partnerima, u ovom slučaju CRP-om, zaživi na tržištu i da se implementiraju i nakon završetka projekta. Prvobitnim planom bilo je predviđeno da obuci prisustvuje 20 učesnika, međutim zbog velikog interesovanja 23 osobe su dobile priliku da učestvuju u obuci za energetske menadžere. Nakon završene obuke i testiranja učesnici koji pokažu određen nivo znanja dobit će potvrde o uspješno završenoj obuci koje će im pomoći prilikom traženja posla u oblasti energetske efikasnosti.
Portal posao.ba i Udruženje Prijatelji Srebrenice poziva zainteresovane pojedince da se prijavi na poziv za učešće u programu zapošljavanja i samozapošljavanja nezaposlenih osoba iz regije Srebrenica u okviru projekta Economic Empowerment of Srebrenica. Projekat će pružiti podršku nezaposlenim osobama kroz različite edukacije, treninge i prekvalifikaciju za rad u sektorima sa visokim potencijalom za rast i razvoj. Na javni poziv mogu aplicirati svi kandidati koji zadovoljavaju sljedeće uslove, odnosno spadaju u sljedeće skupine. Nezaposlene osobe iz Srebrenice, osobe starosne dobi do 40 godina, osobe koje su spremne na dodatnu edukaciju ili imaju ideju za pokretanje vlastitog biznisa. Toliko u ovosedmičnom izdanju emisije. Vaše komentare, prijedloge i kritike možete slati na dobro poznatu e-mail adresu. Nove priče donosimo za 7 dana. Hvala vam na pažnji.